U godini jubileja obeležavanja tri veka postojanja Niške tvrđave, grad Niš je dobio sredstva za uređenje prostora Beogradske kapije putem javnog poziva Ministarstva kulture Gradovi u fokusu 2023. To znači da su se stekli uslovi da se uskoro krene sa radovima na uređenju celog platoa ispred ove kapije gde je nekada bila cvetna pijaca, kaže gradska većnica resorno zadužena za kulturu i turizam Adriana Anastasov. Sektor u okviru turističke organizacije će pomoći u koordinaciji svih aktivnosti unutar i van zidina tvrđave, a grad i gradska javna preduzeća će u narednom periodu završiti kompletno projekat koji postoji sa građevinskom dozvolom i ja se nadam da će naša tvrđava negde u toku jeseni ili do kraja godine osvanuti sa te strane Beogradske kapije u potpuno novom ruhu. Za uređenje platoa ispred Beogradske kapije prema programu lokalnog ekonomskog razvoja grada Niša obezbeđeno je više od 46,8 miliona dinara. Uporedo se radi na uklanjanju rastinja na zidinama tvrđave koje od prošle godine čiste radnici Medijane, a po uputima Zavoda za zaštitu spomenika kako ne bi došlo do oštećenja ovog spomenika kulture od velikog značaja. Često se pominje javno preduzeće tvrđava koja bi bilo odlično rešenje da, ako je moguće, da se oformi i da tu bude jedna dežurna ekipa koja će maltene svakodnevno da vodi računa o tom objektu, rešava sve probleme, konkuriše nas na nekim konkursima, što državnim, što evropskim, da obezbedi neka nova sredstva za dalje ulaganja, jer je to jedan objekat na 22 hektara, to su stotine metara zidina, potrebno je ozbiljno ulaganje i održavanje da bi taj objekat bio u punom sjaju. Prema najavama gradonačelnice Niša Dragane Sotirovski rešavaju se i imovinski odnosi oko zidina cele tvrđave kako bi se u funkciju stavili i drugi prostori. Procene prostora na automoto društvu Rinčić, odnosno na tom prostoru koji su oni držali, gde su bile autoškole, onog trenutka kada to završimo i kada grad eksproprijaciju završi prema automoto društvu, imat ćemo jedan divan prostor pored same tvrđave gde ćemo moći da radimo, ne kako mnogi kažu, zgrade ili bilo šta drugo od građevina, tu će biti velelepni park koji inače naša tvrđava i zaslužuje. Plato ispred Beogradske kapije će biti mesto gde će se organizovati razni kulturni događaji i okupljati umetnici. Podsjetimo, povodom gradske slave Niša, na toj lokaciji već su organizovani nastupi kulturno-umetničkih društava, plesnih grupa, kao i nastupi niških horova.